Okupili smo se kod naše Salihe Delić i njenog supruga Mehmeda da im uručimo hediju, da ih počastimo odlaskom na umru. Ova ideja se rodila zbog njenog herojskog čina kada je cijelom našom Bosnom i Hercegovinom proširila se vijest da je ona donirala svojoj snahi Ajši Bubreg. Prije nepunih mjesec dana članice Odjela za brak i porodicu sa koordinatoricama Halki Kur'ana Međusa Žepče odlučile su da krenu akciju da počaste Salihu i njenog muža sa odlaskom na umru. Hvala Allahu Dželešanuhu, svijet je, odnosno naši dobri i časni ljudi su prepoznali taj njen lijepi gest. I evo za nepunih mjesec dana uspjeli smo obezbijeti odlazak na umru i za nju i za njenog muža. Oni ako Bog da putuju početkom februara i molim Allah Dželešanuhu da im podari zdravlja kako sad do polaska. Pitamo zdravlja i kuveta da sve ako Bog da obave kako treba i da im Allah Dželešanuhu kabuli u njihovu umru. Amin. Saliha, tebe se mi. A ja ću ovo simbolički da predam. Hvala vam, Bogova. Ovdje umre, ako bude Nedrur, Kabul, da vam se dove, da vam Allah u Kabul i vaše dove, da nas se vratite još bolji nego što se tamo tiš. Ako Bog da još.